Dragan Nadžić, trener rukometašica budućnosti, koje su jutra u Bukureštu igraju derbi, ne samo grupe D, nego i trećeg kola Lige šampiona. Kako su vaše očekivanja nakon dvije ubjedljive pobjede na startu? Ovaj meč sam čekao na početka priprema praktično, jer smo znali koji kvalitet ima Bukurešt. Oni su to i potvrdili u igrama svojim u prvenstvu Rumunije sa 10 pobjeda bez poraza i sa dvije utakmice u Lige šampiona. Sigurno nas čeka veliki izazov, ali takva nam utakmica treba i kroz utakmicu ovu i sljedeću morat ćemo dobiti puno informacije koliko možemo ove godine. Ali neće ništa odlučivati, naravno, u konačnom plasmanu, niti nas, niti Bukurešta. Tako da jedan pravi izazov, ali bez velikog opterećenja nećemo ući u njega. Izazov u svakom slučaju zbog činjenice da je rumunski tim u krugu favorita za osvajanje trofeja i zbog činjenice da će imati podršku gotovo sigurno pune dvorane. Pa nama trebaju takve utakmice i Bogu hvala, imamo dosta igrača koje takav ambijent raduje i koji uvijek izvuče iz njih maksimum, tako da će vrijeme biti ovoga puta i da ćemo pokazati da možemo protiv stvarno fenomenalnog sastava i sigurno igrački gledano da Bukureš bi trebao biti na prvom kolu. Prvi zvanični meč između dva tima, treći međusobni, dva puta ste igrali u finalu turnira u Bukureštu, uvijek neizvjesni mečevi i dva puta Bukurešt slavio. Koliko je to drugačiji meč, odnosno drugačiji meč u odnosu na ovaj koji je sutra? Pa sigurno ta dva meča su nam puno pomogli i pomoći će nam u pripremi utakmice, a vjerujem da ćemo, naravno želim ponovno da bude jedan neizvjestan meč, a da ga mi na kraju sa svojim iskustvom i kvalitetom taj rezultat na kraju bude u našu korist. Što se tiče rezultata, veoma značajan, jer ako ste rekli da nema pritiska zbog prenosa bodova u drugu fazu. Pa sigurno da nas čekaju izuzetni protivnici u januaru i februaru i da to pozicioniranje bi značajno pomoglo u što boljem plasmanu, jer takva je grupa u januaru da praktično jedna vrhunska ekipa neće ni biti učesnik četvrtfinala Lige šampiona, a ne samog Final Foura, tako da i sa tog aspekta je bitna utakmica, ali naravno ne smijemo se tim opterećivati samo nekim našim zadacima i dobrim osjećajima na terenu.